Učesnici konsultativnog sastanka koji je održan u organizaciji Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa saglasni su da je stvaranje uslova za uvoz električnih automobila posebno važno sa aspekta smanjenja zagađenja. Proces je priveden kraju, a prijedlog odluke bit će u narednom periodu upućen u proceduru državnoj vladi. Vi znate da postoji mnogo gradova u Bosni i Hercegovini koji trpe i građani, naravno, koji trpe zbog enormnog zagađenja. Automobili u tom zagađenju učestvuju sa preko 30%. Ovo je prilika i da kažem da je Bosna i Hercegovina na začelju zemalja u regionu, svakako na začelju u cijeloj Evropi, kada je u pitanju upotreba električnih automobila i automobila na hibridni pogon. Automobili su itekako krupan problem kad je zagađenje zraka u pitanju. I ova odluka definitivno jeste pozitivan korak u ukupnom obimu problema da se naš zrak očisti. Nažalost, problem riješiti neće. Ono što hoće riješiti problem jeste ukupan odnos naših vlasti prema okolišu, a odnos je takav trenutačno da je izvanredan pokazatelj da mi u Evropsku uniju sljedeći nekoliko decenija ući nećemo. Komorski sistem u Bosni i Hercegovini podržao je prijedlog ovakve odluke koja osim ekološkog i sigurnosnog aspekta ima pozitivne ekonomske efekte. Ovo bi mogao biti i put da jednog dana dođemo u poziciju da možda neka od svjetskih kompanija preseli dio i proizvodnje ovih automobila u Bosnu i Hercegovinu. Ja vjerujem da će ovakva odluka dugoročno sigurno doprinijeti daljem razvoju privrede Bosne i Hercegovine, da Bosna i Hercegovina bude, da tako kažem, centar nekih modernih tehnologija, a ne da bude smetljište otpad onoga što dolazi iz Europe. Automobilska industrija u svijetu doživljava veliku revoluciju. Više od 3 miliona električnih automobila je registrovano širom svijeta, dok je u Bosni i Hercegovini svega njih 20. Ovaj put inicirana je konkretna odluka i stimulativna mjera za električne i ostale ekoautomobile, što govori da i Bosna i Hercegovina na neki način želi da prati trendove u regiji, ali i na globalnom nivou, poručuju učesnici. Proizvođači automobila u ovoj narednoj godini planiraju lansirati više od 50 novih modela automobila sa električnim pogonom, a od sljedeće godine može se očekivati značajno niža cijena tih automobila u komercijalne svrhe, koja bi se trebala kretati od 45 do 60 hiljada maraka.